Broj oboljelih od multiple skleroze na području Sarajevsko-Romanijske regije posljednjih godina je u porastu. Prema evidenciji regionalnog udruženja koje obuhvata 14 opština, ovo oboljenje dijagnostifikovano je kod 268 pacijenata, poručeno je na predavanju u Istočnom Sarajevu povodom obilježavanja Međunarodnog dana oboljelih od multiple skleroze. Multipla skleroza je bolest sa 1000 lica, a simptomi oboljenja se razlikuju od pacijenta do pacijenta, navodi načelnica odjeljenja neurologije u bolnici Srbija Vesna Arsić-Pejić. Dodaje da se kod nekih pacijenata oboljenje manifestuje kroz blažu kliničku sliku i oni su radno sposobni, a nasuprot njih tu su i oboljeli koji su vezani za invalidska kolica i nepokretni su. Kod ovog oboljenja najbitnija je pravovremena dijagnostika. Radi se o jednom autoimunom neurodegenerativnom oboljenju koje je progresivno, nepredvidivog toka, gde ovaj imunološki, sopstveni imunološki sistem napada nervna vlakna, odnosno mijelinski omotač nervnih vlakana centralnog nervnog sistema, znači mozga i kičmene moždine, tako da dolazi do poremećaja u provođenju nervnog impulsa kroz ta nervna vlakna i nažalost, ovako jedno oboljenje nepredvidivog toka. Postavljanje dijagnoze pravovremeno donosi i adekvatnu terapiju, a samim tim i smanjenje invalidnosti, bolji kvalitet pacijenata, smanjenje relapsa, tako da ova dijagnostika je zaista najbitnija, ali pritom i medikamentozna terapija i fizikalna terapija i socijalna integracija ovih pacijenata. Problemi u zdravstvenom smislu s kojim se susreću oboljeli od multipla skleroze su veliki, kaže predsjednica oboljelih od multipla skleroze Sarajevsko-Romanijske regije Nataša Tomić. Krajnji stadij oboljenja je invaliditet, ali njemu prethode brojni nevidljivi simptomi, dodaje ona. Trnci u organizmu, spazmi koji su non-stop prisutni, zaboravljanje, jednostavno milion je tu, jer multipla skleroza je tako podmukla bolest koja, da kažem, nije vidljiva golim okom, ali je uvijek prisutna i tu je. Oboljeli od multiple skleroze može biti samo hronično umoran, ali taj umor nije onaj umor kao kod zdravog čovjeka. U prethodnom periodu najveći broj oboljelih je bio između 20 i 40 godina i najčešće su oboljevale žene. Međutim, ta granica se sada pomjera. Sada je taj broj, nažalost, krenuo ka dole. Imamo puno više oboljelih mlađih od 20 godina, nažalost, koji se, evo, da kažem, u Udruženju Sarajevsko-Romanijske regije imamo jako dosta u zadnje vrijeme mlađih osoba koje nam se javljaju sa dijagnosticiranom multiple sklerozom. Iz udruženja oboljelih od multiple skleroze Sarajevsko-Romanijske regije navode da su zadovoljni podrškom koju imaju od predstavnika grada Istočno Sarajevo, opština Sarajevsko-Romanijske regije te privrednika sa područja regije. Dodaju da im je u njihovoj borbi podrška društva izuzetno značajna. Jednostavno da kažem da nam pruže ruku, da su u svakom trenutku svi tu za nas, od porodice, prijatelja do, da kažem, građana Istočnog Sarajeva. U Republici Srpskoj od multipla skleroze boluje više od 2000 osoba.